Niko ko nije bio borac nema pravo da kritikuje zahtjeve boraca, poručuju iz boračke organizacije Sarajevsko-Romanijske regije i pitaju da li se to neko plaši političkog angažmana boraca. Vjerujte mi da ću u narednom periodu nastojati svim silama da što više boraca bude u politici. Mene u zadnje vrijeme odavno nervira kad kaže evo boračka organizacija, nevladna organizacija, što dalje od politike, nemojte vi ništa tu, a onda dođemo u situaciju da raznorazni profiteri, dezerteri, oni koji ništa ne služuju, sjede tamo negdje, dižu ruke, glasaju i odlučuju o sudbini boraca. Miroslavu Vujičiću, direktoru Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske, borci poručuju da će ubrzo preispitati koliko je zaposlio boraca, a koliko članova svoje porodice. Što se tiče ministra Savanovića, zahtjev za njegovu smjenu usvojen je jednoglasno i borci od njega ne odustaju. Da imalo morala i obraza ima, taj čovjek bi podnio ostavku davno. Čovjek koji sebi je toku ratnih dejstava oslobodio vojne obaveze na osnovu neke bolesti. Srčanih mana, a Boga vidim danas da mu ništa ne hvali, danas predstavlja borce. Smjenu ministra Savanovića traže i ratni vojni invalidi Sarajevsko-Romanijske regije. Dodaju da neće više ravnodušno slušati kako ih dezerteri i ratni profiteri ponižavaju i nazivaju izdajnicima, jer jasno i glasno kažu da nisu zadovoljni situacijom u Srpskoj. Mi, ratni vojni invalidi, borci i porodice poginulih boraca, dali smo sve što smo mogli od sebe da damo. Znači, dali smo dijelove tijela za ovu republiku. Da smo znali da će ovakva biti nakaradna kakva jeste, možda i ne bi ovoliko truda dali, ali ja ne žalim što sam dao dijelove tijela za ovu republiku i da neko kaže da smo mi izdajnici. Nismo se mi borili za borački dodatak, već za slobodu nas, naše djece i za Republiku Srpsku, kažu borci, ali dodaju da danas u Slobodnoj Republici Srpskoj uživaju samo odabrani i njihova djeca. Znaćemo se mi ponovo izboriti za naša prava i budućnost naše djece i u tome nas niko neće i ne može spriječiti, poručuju borci Sarajevsko-Romanijske regije.